životnog saputnika. Pogledajmo, braćo, i uzmimo pouku iz primjera velikog jednog imama ovoga ummeta, a to je Ebu Hamid el-Gazali. Poznati učenjak, da mu se Allah dželešanu smiluje i da ga uvede, inša Allah, u dženecka prostranstva. Ušao je u vode filozofije, pa nije više nakon toga mogao izaći svega toga. Kako kaže za njega Ebu Bekr ibn Arabi, koji je umro 543. hidžreske godine, naš je, kaže, šejh Ebu Hamid el-Gazali, pojeo, progutao sve filozofe. Pa kad je htio da povrati, nije mogao. Nije više mogao. Znači, nije se više mogao, znači, izvući iz tog pokvarenog puta, iz filozofije. Spominju knjige istorije da je Ebu Hamid el-Gazali umro, a na njegovim prsima, njegovim grudima, Sahihul Buhari. Sahihul Buhari. Inša Allahu Teala da je Allah žanu htio da se on vrati na pravi put. Inša Allahu Teala da je njegov život okončao na lijep način. Molim Allaha dželešanu da bude tako. No međutim, ono što je Ebu Hamid el-Gazali govorio i propovijedao, mnoge te stvari se kose sa čistim izvornim islamskim učenjem. Kaže šehhul Islam Ibn Tejmije u svojim fetvama u 10. tomu na 552. stranici. Kaže, mnogi islamski učenjaci su optužili i osudili riječi Gazalije koje navodi u svojim knjigama, vezano za filozofiju. I rekli su da je njegova bolest ešifa, lijek. Da je njegova bolest lijek. Šta znači to? Ešifa u arapskom znači lijek. A knjiga od Ibnu Sine, onoga poznatog filozofa, se zove ešifa. Pa je imam Gazalija čitao knjigu ešifa, koja se zove lijek, a u stvari ona je bolest, od Ibnu Sine. Za koga je šehhul Islam Ibnu Tejmije rekao da je gori kafir od židova i kršćana i mušlika. A on je čitao njegovu knjigu, iz nje uzimao to znanje. Pa je to bila njegova bolest. Pa je u stvari lijek koji je uzimao, bila za njega bolest. Ovdje samo kratko da spomenemo jedno djelo koje je napisao Ebu Hamid el-Gazali, rahimahullahu ta'ala, koje se zove Ihya'u ulumiddin, oživljavanje islamskih znanosti. To je jedno djelo koje je danas, možemo slobodno kazati, od najraširenijih djela među muslimanima. Nema hatiba, nema predavača, vajza i tako dalje da ne koristi tu knjigu. Svi to koriste i iz toga uzimaju ono što je, znači, napisano u toj knjizi. No međutim, draga moja braćo, islamski učenjaci su osudili ovo djelo i govorili pogrdno o ovoj knjizi. Govorili pogrdno o knjizi. Kaže Ebu Bekr el-Furtuši, ne znam, kaže, knjige pod nebeskim svodom da više laže na poslanika što knjiga Ihya ulumiddin od Gazali. Nema knjige, kaže, pod nebeskim svodom da više laže. I zaista ove riječi, ako možda nisu 100% precizne, ali u njima ima mnogo istine. Zaista, ko otvori knjigu Ihya ulumiddin i pogleda hadise koje spominje imam Gazalija, naći će i samo kod njega u tom dijelu. Neće naći te hadise ni u jednom drugom dijelu. Odakle to imam Gazalija uzmo? Allah dragi zna. Allah dragi zna. Spominje imam Zehebi u svome dijelu Sir u 19. tomu. Šta je Ibnul Džauzi rekao za knjigu Ihya ulumiddin? Pročitat ću vam. Kale Ebul Feraj Ibnul Džauzi, samnefe Ebu Hamid el Ihya, وملأه بالحديث الباطلة ولم يعلم ببطلانها وتكلم على الكشف وخرج عن قانون الفقه. Ebu, kaže, Hamid je napisao knjigu Ihya ulumiddin i napunio je tu svoju knjigu sa lažnim hadisima. Napunio je tu knjigu sa lažnim hadisima, a kaže, nije znao da su lažni. Nije znao da su lažni. I pričao je o kešfu, to je jedno sufijsko iskrivljeno ubjeđenje, i kaže, izišao je iz okvira islamskog fikha, onome što je govorio. Nije, znači, držao se pravila i principa koje je postao islamski učenjac u fikhu, nego je izlazio, znači, mimo tih okvira. I nakon toga, kaže imam Zehebi, da Ibnul Džauzi ima knjigu u dva toma u kojoj je odgovorio Ebu Hamidu el-Gazali. U dva toma mu je, znači, odgovorio na ono što je
imam Al-Ghazalija rahimehullahu ta'ala spominjao u svom dijelu Ihya ul-Din. Da neko ne bi možda upitao ili se zapitao zbog čega govorimo o tome, kad možda mnogima od nas nije ni poznata ta knjiga, ili smo samo čuli za nju i tako dalje, a ona nema na našem jeziku. Zato što postoji, braćo, velika vjerovatnoća da će se ta knjiga prevesti na naš jezik. U bliskoj ili daljoj budućnosti ta će knjiga biti prevedena na naš jezik. Tako da smatram da ima mnogo dijela koja mogu stupiti umjesto, znači, te knjige i da se uzme ispravno, izvorno znanje, da se ne uzima znanje, znači, iz takvih dijela u kojima imaju, znači, brojni hadisi koji nisu vjerodostojni i koji su lažni na poslanika sallallahu alejhi ve selleme. I sjećam se, čitao sam neke priče u ovoj knjizi, tako mi Allaha, da se koža čovjeku naježi kad ih čita. U jednoj od tih priča, samo na kraju te priče, kaže jedan od šehova svome učeniku: da si vidio ovoga šeha koga sam ja vidio u snu, bilo bi ti bolje nego da si vidio Allaha 70 puta. Nakon ove priče, kaže imam Al-Ghazali, kaže, i ove su priče istinite i vjerniki ne smije poricati. Da se Allah džalaluhu toga sačuva. Kaže mu: ne, mora i čovjek poricati jer su te riječi kufru Allah. I mora i poricati i mi poričemo. To ne može nikako biti hak i ne može biti istina. To je najveći batil koji može biti, da se takve riječi kažu. Da Allah oprosti i nama, inša Allah, ta'ala, imamu Ghazali. Draga moja braćo, novotari imaju različite puteve pri iskrivljavanju Allahovi dželešanuhu riječi i riječi poslanika sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Služe se različitim metodama i različitim putevima. Jedan od tih puteva jeste netumačenje dokaza po njihovom spoljašnjem značenju. Kada nam dođe neki dokaz, šerijatsko pravni dokaz, bilo da se radi o ajetu ili hadisu, nama je obaveza da uzimamo njegovo spoljašnje značenje. I nije dozvoljeno da idemo ka simboličnom ili metaforičnom značenju osim u šerijatski argument. Moramo ga začeti tumačiti onako kako je došao. E, novotari šta rade? Oni ne tumače tako. Oni imaju posebna tumačenja. Pa iskrivljavaju Allahu ve dželešanu ajete i riječi. Dinu nadani lil khairi awsani, ad-dinu nadani lil khairi awsani, wadh-dhanbu adnani ya khaliq al-akwan, wadh-dhanbu adnani ya khaliq al-akwan, ad-dinu nadani lil khairi awsani.